Ovo je priča o jednom od najvećih bosanskih junaka, Husein Kapetanu Gradaščeviću, poznatom kao Zmaj od Bosne. Bio je vojskovođa, vizionar i lider koji se suprotstavio Osmanlijskom carstvu u borbi za autonomiju Bosne. Njegova hrabrost i odlučnost i danas inspirišu mnoge. Njegova priča živi kroz generacije, podsjećajući nas na važnost borbe za slobodu i pravdu. Husein Kapetan Gradaščević ostaje simbol bosanskog otpora i ponosa. Husein Kapetan Gradaščević rođen je 1802. godine u moćnoj porodici Gradaščević. Njegov otac i brat bili su kapetani Gradačca, ali sudbina je htjela da već sa 19 godina preuzme kapetaniju. Ubrzo se dokazao kao hrabar lider i vojni strateg. Husein Kapetan je imao viziju snažnu autonomnu Bosnu bez direktne kontrole Istanbula. To ga je učinilo simbolom otpora među bosanskim begovima. Njegova mladost bila je ispunjena vojnom obukom i učenjem strategije. U ranim bitkama pokazao je izuzetnu hrabrost i odlučnost. Njegova vizija i liderstvo inspirisali su mnoge da mu se pridruže u borbi za autonomiju. Godine 1831. Osmanlijsko carstvo je počelo s reformama koje su slabile moć bosanskih begova i prijetile teritorijalnim promjenama. Husein Kapetan je odlučio da je vrijeme za otpor. Okupio je više od 25.000 bosanskih boraca i pokrenuo ustanak. Njegova vojska je brzo preuzela Sarajevo i proglasila Bosnu autonomnom. Osmanlijska vojska, poslata da uguši pobunu, doživjela je poraz na Kosovu polju. Ova bitka je označila početak borbe za bosansku autonomiju. Dokumenti iz tog perioda svjedoče o hrabrosti i odlučnosti bosanskog naroda. Iako je isprva pobjeđivao, izdaja unutar bosanskog plemstva i nadmoć Osmanlija doveli su do sloma ustanka. Husein Kapetan je bio primoran da napusti Bosnu. Pokušao je pronaći utočište u Austriji, ali mu je sultan dozvolio povratak, ali ne u njegovu domovinu. Husein Kapetan Gradaščević preminuo je pod nerazjašnjenim okolnostima 1834. godine u Istanbulu. Sahranjen je daleko od Bosne, ali je njegovo ime ostalo upisano u historiju kao simbol bosanske hrabrosti i otpora. Njegova priča inspiriše generacije Bosanaca. Danas Husein Kapetan Gradaščević ostaje simbol borbe za bosansku autonomiju i nezavisnost. Njegov duh živi u historiji i srcima onih koji se bore za slobodu. Možda je izgubio bitku, ali legenda o Zmaju od Bosne nikada neće umrijeti. Ja ne tražim Bosnu bez sultana, već tražim sultana bez Bosne. Husein Kapetan Gradaščević. Njegova priča inspiriše nove generacije da cijene slobodu i bore se za pravdu. Husein Kapetan Gradaščević, Zmaj od Bosne, ostaje vječni simbol otpora i nade.